Prošetali smo halom određenom za komponentaše i izdvojili neke zanimljivosti. Evo i tradicionalno, sada već možemo da kažemo, na sajmu automobila u Beogradu našao se i Revo čip. Šta ste to vi pripremili ove godine za posetioce sajma? Revo čip je na starom mestu sa novim štandom. Pripremili smo sajamski popust od 20%. Znači u danima sajma važi popust 20% i u toku aprila može se zakazati termin. Imamo tu i maketu valjaka smo pripremili, što je zanimljivo. Imamo jedini kvatro valjke u Srbiji i to je ono što nas izdvaja od drugih. To je 4x4, da kažemo, za sva vozila sa tim pogonom mogu da urade dinom jet merenja kod vas. Tako je, to su jedini valjci sa 4x4 pogonom i mogu meriti, znači, sva vozila koja imaju i prednji i zadnji i 4x4 pogonom. Da li ste imali neke interesantne automobile u skorije vreme kod vas? Imali smo, naravno. Imali smo u posljednje vreme dva Maybacha, imali smo G-klasu, imali smo tih nekih luksuznih automobila. Trenutno nemamo problem ni sa jednim autom što se tiče chip tuninga. Dobili smo i nove alate, znači za 2017. update takođe. Mape su tu za sve? Mape su tu za sve. Ono što mene takođe zanima, a verovatno i sve gledalce, šta je preduslov da neko doveza automobil kod vas na čipovanje? Šta je preduslov da uopšte može da se izvrši to? Pa, preduslov je mehanička ispravnost vozila, znači prvenstveno turbina, injektor i tako dalje. Znači sve ono što je bitno za chip tuning, znači mehanička ispravnost motora na vozilu. Turboservis Užice je takođe i ove godine bio prisutan na sajmu automobila. Na našem, ali i na tržištima zemalja u regionu, prodaju i servisiraju turbokompresore, viskoventilatore i pumpe za vodu. Pored ovih proizvoda u ponudi imaju interkulere, hladnjake, termostate, klima kompresore i ostale delove za klimatizaciju i hlađenje motora, putničkog i teretnog programa. Svoju poziciju na tržištu održava stalnim usavršavanjem kadrova, primenom savremene tehnologije, širenjem distributivne mreže u okvirima implementiranog sistema menadžmenta kvaliteta ISO 9001-2000 i uz pomoć znanja iz oblasti menadžmenta, strategija i taktika marketing principa. Usvajajući politiku kvaliteta, Turboservis je potvrdio nameru da učvrsti tržišnu poziciju u proizvodnji i prodaji proizvoda visokog kvaliteta i da se stalno usavršava. Stalno poboljšanje se sprovodi kroz obuke zaposlenih, poboljšanjem njihove bezbednosti na radu, kontinuiranim poboljšanjem kvaliteta proizvoda, zadovoljenjem zahteva kupaca i zaštite životne sredine. Brojna priznanja i nagrade potvrđuju uspešno poslovanje Turboservisa, kao što su priznanje Privredne komore Srbije za postignute rezultate u razvoju i unapređenju privrede, priznanje Regionalne privredne komore za ostvarene rezultate u višegodišnjem poslovanju i doprinos u razvoju privrede Zlatiborskog kraja, kao i mnogobrojna priznanja dobavljača za poštovanje njihovih standarda u svim segmentima poslovanja. A od skoro imaju i odličnu saradnju sa čuvenom kompanijom Scania. Firma Flow Tools treću godinu za redom predstavlja svoj prodajni asortiman. Ove godine, prvi put na sajmu, predstavili su dizalicu za teretni program Stertil Koni sa pomičnim stubovima. Konfiguracija takve dizalice se sastoji od sistema sa 4 stuba i nadogradiva je po potrebi. Stertil Koni dizalice se napajaju na baterije i potpuno su wireless umrežene. Prava zanimljivost na njihovom štandu je kompletna ponuda opreme za autoklime. Od mašina ove godine promovišu nove mašine za vozila sa gasom R1234YF. Reč je o Master Cool mašini koja je prva wireless mašina na tržištu koja je 24 sata u vezi sa tehničkom podrškom. Autodijagnostika je poseban segment aparata i tu su pokazali uređaj švedske firme Autocom za putnička i teretna vozila. Aparati za reglažu trapa 3D najnovije tehnologije su takođe deo ovog zanimljivog štanda i u ponudi su verzije za rad na kanalu ili dizalici, kao i mobilna verzija koja se može koristiti na svim tipovima dizalica.